Dobar dan, drago sam danas u Sarajevu, glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Upoznat ću vas sa kulturnim znamenitostima iz austrougarskog perioda. Počet ćemo od Vijećnice. Izgleda u Sarajevu koja se nalazi nedaleko od Baščaršije na Musa i Pašinom Majdanu i predstavlja jedan najljepših i najreprezentativnijih objekata iz austrougarskog perioda, građen u pseudo-mauskoj stilu. Prvi projekat je radio Karlo Pažik, a kako se ranije svidio ministru Benjaminu Kalaju, izrada novog projekta je povremena Aleksandru Viteku. Izrada objekta trajala je od 1892. do 1894. godine. Objekat gradske vijećnice zvanično je predat na upotrebu 1896. godine. Prvobitna je vijećnica bila zgrada i tadašnje gradske uprave i gradske administracije Sarajeva. Nakon Drugog svjetskog rata, sve do 1949. godine, vijećnica je služila gradskoj upravi, kao zgrada okružnog suda i Sarajeva i sjedište Bosansko-hercegovačkog sabora. Nakon toga, vijećnica postaje gradska biblioteka, odnosno Nacionalna i univerzitetska biblioteka. Austrougari su odlučili isprobati prvi tramvaj u Sarajevu. Tako se ljeto 1884. godine počeo sa kopanjem sarajevskih ulica i polaganjem tramvajskih šina. Prva tramvajska pruga u Sarajevu bila je duga 3,1 km, a počinjala je od današnjeg ekonomskog fakulteta, pružila se Hadijom i dalje glavnom gradskom ulicom, preko Marijinog dvora i završavala na uzavnoj željezničkoj stanici. Prvi tramvaj je zvanično počeo s radom 1. januara 1885. godine. Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine je najstarija muzejska institucija u Bosni i Hercegovini, osnovana 1. februara 1888. godine, za vrijeme austrougarskog perioda. Arhitekta Karlo Pažik je uradio projekat za zgradu muzeja, koja se sastoji od 4 paviljona, međusobno povezana terasama, sa unutrašnjim atrijem gdje je smještena botanička bašta. Zgrada je rađena u neorenesanskom stilu. Interesantno je da je to jedina zgrada u jugoistočnoj Europi namjenski građena za tu svrhu. Sada se nalazimo kod katedrale. Katedrala Srce Isusove rimokatolička katedrala u Sarajevu sagrađena 1889. godine. Projekat za izgradnju katedrale radio Josip Vancaš, kombinujući elemente romantike i gotike, i tako stvorio sintezu po kojoj se ovaj objekat izdvaja od ostalih te vrste. Po tom objektu urađen je dio interijera. Izgradnja objekta je započeo 1884. godine, a 1889. godine objekat je završen i predat na upotrebu Sarajevskoj gradskoj općine. Katedrala je izrađena na mjestu nekadašnjeg janjičarskog logora, gdje je austrougarska uprava namjeravala sagraditi gradsku tržnicu. Despića kuća je muzej kuća u Sarajevu. Kuća prikazuje kulturno stvaranje bogate trgovačke srpske pravoslavne porodice Despić. Kuća datira još iz 17. vijeka i građena je u nekoliko faza. Prvi i drugi sprat kuće se u stilskom pogledu dosta razlikuju, dok je prvi sprat namješten u orijentalnom stilu, sobe drugog sprata uređene su prema srednjoevropskim standardima. Hotel Europa je prvi moderni hotel izgrađen u Sarajevu. Sagradilo ga je 1872. godine Grigorij Jeftanović, a ulica u kojoj je izrađen hotel dobila je njegovo ime. Hotel je projektirao Karlo Pažik, a svečano otvoren 12. decembra 1872. godine, a na razmeđi je orijentalnog i modernog stila. Zgrada željezničke stanice Bistrik izgrađena nakon što su austrougarske vlasti 1882. godine željeznicom uvezala Sarajevo sa Slavonskim Brodom i Budimpeštom. Tada je se stvarala potreba da se sa Sarajevom povežu istočni dijelovi Bosne i Hercegovine, gdje su uz granicu za Srbijom bili stacionirani vojni garnizoni. Puštanje pruge u promet 1906. godine odzvanično je otvaranje zgrade željezničke stanice na Bistriku. Zgrada je bila tipiziran objekt, izrađena od cigle iz obične ciglane Augusta Brauna. Ovo je dvospratna građevina pod visokim kosim krovom, sadržavala kancelarije za šefa stanice i željezničko osoblje, te biletarnicu i čekaonicu i prizor. Konak u Sarajevu je svoj današnji izgled dobio u vremenu između 1867. i 1869. godine, po nalogu topov šerif Osman Paše, kao četvrti i posljednji Sarajevo. Nalazi se na Bistriku, okružen velikim zidom. Dvorac ima prilaz s istočne strane, kroz Veliku kapiju, i zapadne strane se trga Austrije. Namjena dvorca i cijelog kompleksa bilo je sjedište valije i uprave bosanskog vilayeta. Prvenstveno, konak je izrađen u stilu osmanskog baroka, a nakon okupacije Bosne i Hercegovine od strane Austrougara, objekat je poprimio neke stilove gradnje austrougarske.
U vrijeme Austro-Ugarske uprave Konak je sjedište austro-ugarskih namjesnika za Bosnu i Hercegovinu. U Konaku je boravio Franz Josef, austro-ugarski car. U njemu je umro atentatom teško povrijeđen Franz Ferdinand i njegova supruga Sofija. Gospođicina kuća je historijska građevina i jedna od rijetkih objekata bosansko-hercegovačke arhitekture austro-ugarskog perioda, sa zidnim slikama izvedenim uz grafite tehnice. Pored toga, ovaj stambeni objekat je jedan od malobrojnih primjera stambene arhitekture, na prilazu između stambene vile i palate u Malom. Nastao je u vrijeme građevinskog reda iz 1893. godine, koji je na lijevoj obali Miljacke, između mostova Čmure i Skenderija, dozvoljavao isključivo gradnju i naspratnih stambenih objekata sa baštinama, okrenutim prema rijeci. Historijska građevina Gospođicina kuća je 2011. godine proglašena nacionalnim spomenikom Bosne i Hercegovine. Sarajevska pivara smatra se prvom industrijskom proizvodnjom Bosne i Hercegovine. Osnovana je 1864. godine. Sjedište se nalazi u Sarajevu. To je jedina evropska pivara čija je proizvodnja bila kontinuirana tokom Osmanskog carstva, kao i za vrijeme vladavine Austro-Ugarske monarhije. Zgrada Sarajevske pivare jedna je najatraktivnijih zgrada u Sarajevu, sa arhitektonskim stilom koji je miješan na orijentalnog i klasičnog evropskog dizajna.